Prošle godine je u Subotici bilo 475 stečaja. Iz 2010. godine preneto je 154 predmeta za stečajni postupak, kaže za UAECO predsednica Privrednog suda. Svaki peti nezaposleni ima više od 50 godina, a svaki drugi otpušten u Srbiji pripada toj populaciji, pokazuje istraživanje Centra za demokratiju. Slična situacija i u regionu. Gorivo na pumpama ponovo poskupelo. Dizel i evrodizel je skuplji za oko 1 dinar, a benzin za 3 dinara po litru. Sve više zainteresovanih proizvođača koji žele da organski med koriste kao sirovinu za svoje proizvode, koje bi izvozili u zemlje Evropske unije. Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite Infoblok i Eko televizije. Ja sam Suzana Gagić. Prošle godine u radu Privrednog suda u Subotici bilo je 6622 predmeta, od kojih je 2954 preneto u ovu godinu. Od ove godine, ukoliko je račun nekog preduzeća u blokadi godinu dana, pokreće se automatski stečaj. Prošle godine je bilo ukupno 475 stečaja, s tim da je iz 2010. godine preneto 154 predmeta za stečajni postupak. Od toga broja rešeno je 424 predmeta. Automatski stečajeve, oni su obuhvaćeni sa ovim brojem. Novina je u tome što smo tokom prošle godine radili te predmete u automatskom stečaju gde je račun bio u blokadi preko dve godine. A ove godine dolaze na red pravna lica koje su u blokadi sa preko godinu dana. Naravno pod uslovom da to neko od poverilaca ili sam dužnik isfinansira. Zakon o izvršenju i obezbeđenju se primenjuje već nekoliko meseci. Da li nam možete reći koje su novine? Da, zakon o izvršenju i obezbeđenju se primenjuje od septembra prošle godine. I ovaj zakon je donet da bi se ubrzao postupak i da se poveća naplata dugova od dužnika. Novina je i to da ovaj zakon predviđa privatne izvršitelje koji će sada polagati ispit, već je konkurs jedan raspisan za polaganje i od leta će postojati ti privatni izvršitelji kao što su polagali ispit i stečajni upravnici koji su licencirani i ovi isto tako će po tom principu raditi. Znači, bit će izvršenje na računu dužnika. Ukoliko račun nije prohodan, onda se ide na plenidbu imovine i to će uglavnom raditi ti privatni izvršitelji. Znači, jedan deo će ostati u sudskoj nadležnosti za sudskog izvršitelja, a drugi deo će raditi privatni izvršitelji, naravno uz nadzor suda. Od 2. februara počeće i da se primenjuje novi zakon o parničnom postupku. Šta će to tačno značiti za građane? Ja mislim da će ovaj novi zakon doprineti tome da će postupci brže se okončavati i da će smanjiti mogućnost malverzacije, odnosno odlaganja, nepotrebnog odlaganja predmeta i raspravljanja. Samim tim će sud biti efikasniji i ažurniji. U Privrednom sudu u Subotici na javnoj licitaciji prodata je AD Mlekara Senta, preduzeću DOO Rimel iz Novog Beograda. Preduzeće je prodato po ceni od 10 miliona i 200 hiljada dinara. Četiri preduzeća su otkupila dokumentaciju, ali samo tri su imala pravo da učestvuju na licitaciji, jer je jedan od zainteresovanih zakasnio sa uplatom.
Svaki peti nezaposlen ima više od 50 godina, a svaki drugi je otpušteni u Srbiji i pripada toj populaciji, pokazuje istraživanje Centra za demokratiju. U istraživanju je čak 90% ispitanika starijih od 50 godina reklo da više ni ne traži posao. U regionu koji pokriva filijala Nacionalne službe za zapošljavanje, situacija je slična, pošto je svaki treći nezaposleni ima između 40 i 55 godina. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Subotica, koja pokriva Severno-Bački okrug, završila je proteklu godinu sa 16.433 nezaposlena lica, a od tog broja njih 5.858 ima između 40 i 55 godina starosti. Najčešće muškarci posao čekaju duže od godinu dana, a veliki broj njih ima tek završen prvi, odnosno drugi stepen stručne spreme. Iako mnogi od njih imaju dragocena iskustva u radu, poslodavci se najčešće odlučuju za zapošljavanje radnika do najviše 40 godina starosti. Njihov položaj na tržištu rada je veoma loš. Oni su nemotivisani za aktivno traženje posla. Što zbog toga što su njihova znanja i veštine zastareli, ne uklapaju se u tržište rada, što zbog toga kada je bio talas otpuštanja po principu tehnološkog viška, uglavnom je najviše bila pogođena ta grupa ljudi od 40 do 55 godina života. Svaki drugi otpušteni u zemlji ima više od 50 godina, a čak 90% ispitanika starijih od 50 godina reklo je da više i ne traži posao. Izgubili su motivaciju kroz starosne uslove konkursa za posao. Veliki broj radnika je putem ove tranzicije loše privatizacije ostao bez posla. Najčešće su to bili ili stečajevi ili otpuštanje radnika zbog socijalnih programa. Radnici koji su ostali bez posla, pitali ste zbog čega ne traže posao prema tom istraživanju. Ja mislim da oni traže, međutim ne mogu da nađu kvalitetan, adekvatan posao i tamo kod takvog poslodavca koji će gde će biti prijavljen i tamo gde će naravno plaćati poslodavac porez i doprinose i isplaćivati zaradu. Programski direktor Otvorenog univerziteta, lidera u neformalnom obrazovanju, Pavle Budinčević, kaže da je od ukupnog broja ljudi koji su prošli kroz njihov centar za razvoj karijere u okviru IPA projekta Learn, 1/3 upravo iz ove kategorije. Njegov savjet je vrlo prost. Unapređujte svoje znanja i veštine kako bi bili konkurentni na tržištu rada i budite uporni. Ako ne pošalju CV, sigurno neće dobiti posao. Ako pošalju CV koji nije dobar, odnosno nije urađen prema pravilima kako se to radi, neće dobiti posao. I mislim da je tu ključni onaj moment, shvatiti da mora se pokušavati, da bez pokušavanja nema uspeha i pod dva, mora se biti spreman raditi na sebi konstantno, usavršavati i svoje čak te prezentacijone veštine kako napisati CV, jer se pravila pisanja CV-a menjaju već na godišnjem nivou otprilike. Pored promene pristupa traženju posla kod ovih ljudi, potrebno je i da se poslodavci stimulišu za zapošljavanje ove kategorije. Tako je omogućeno oslobođenje od plaćanja određenih poreza i doprinosa u trajanju od 2 godine. Međutim, pošto je potrebno da radnik pod tim uslovima ostane na tom radnom mestu minimum 5 godina, poslodavci nisu imali veće interesovanje za ovakve programe. Ministar za rad i socijalnu politiku Srbije Rasim Ljajić izjavio je da će penzije ove godine biti redovno isplaćivane. Ove godine nema bojazni da neće biti dovoljno penzija, rekao je Ljajić televiziji B92, upitan o ekonomskoj krizi i stanju budžeta Srbije. Govoreći o pomoći siromašnima, Ljajić je rekao da se u narodnim kuhinjama hrani skoro 50.000 ljudi, kao i da je otvaranje narodnih kuhinja nužna reakcija na krizu. Zadržali smo socijalna davanja uprkos krizi, rekao je Ljajić i istakao da je za narodne kuhinje i pakete pomoći siromašnima izdvojeno 537 miliona dinara. Gorivo na pumpama ponovo je poskupelo. Dizel i eurodizel je skuplji za oko 1 dinar, a benzin za 3 dinara po litru. Tako ćete sada za 1000 dinara dobiti još manje goriva nego par dana ranije. A ako tankujete 10 litara, red je da znate da 6 litara ide u državni džep, a 4 litra naftnom lancu od bušotine do pumpe.
Na benzinskim stanicama naftne industrije Srbije poskupeo je Eurodizel i Dizel D2 za 1 dinar po litru, a benzin BMB 95 za 3 dinara. Naftna kompanija OMV podigla je cene dizela D2 za 1 dinar po litru, a cene dizela i benzina najviše je korigovala naftna kompanija MOL. Kod Lukoila Srbija je prošlog vikenda porasla cena dizela za oko pola dinara po litru, ali ta kompanija neće u skorije vreme povećavati cene benzina, bar tako kažu. Na benzinskim stanicama članica udruženja vlasnika privatnih benzinskih pumpi prošle nedelje poskupeo benzin za oko 2,5 dinara, a dizel do 4 dinara po litru. Tako će vozači sada ili voziti manje ili plaćati više za vožnju. Vozim od 67. godine auto i nikad nisam računao na gorivo. Ako ne budem da vozim, onda ću prodati auto, neću ni voziti. Ako budemo imali, pa koliko para imamo, toliko vozimo. Znači, da li je manje, da li je više, kada? Da. Kako zaradimo, tako vozimo. Dolazim mesečno, jedan put u Subotici ili dva put, dolazim sa Bačke Vinogradija, puno ne mogu. Ja autobus sa Bačke nema baš puno, tako da sam prinuđen da vozim auto, ali sad manje ću voziti sigurno. Kada se sve sabere, cene dizela D2 se kreću od 126,90 do 129 dinara za litar. Evro dizela od 134,90 do 138. Benzina BMB 95 od 132,90 do 135, a evro premijuma BMB 95 od 134,30 do 139,50 dinara po litru. To znači da za 1000 dinara možete dobiti maksimalno 7,8 litara D2, 7,4 litra evrodizela, za nijansu više evro premijuma i 7,5 litara benzina. Po računici ekonomista, kada natočite 10 litara goriva, vi ste zapravo natočili 6 litara državne potrošnje, a 4 litra nafte. Cena goriva u Srbiji je, kao i u većini evropskih zemalja, uslovljena sa dva faktora. Jedan je kretanje cena na svetskom tržištu i tu ko točite, kada točite litru goriva, točite prilike 4 decilitra nafte i točite 6 decilitra državne potrošnje. To je stav manje više svih evropskih država, da je to jedan efikasan način da se napune državni budžeti, ali je pitanje da li je za nas kao Srbiju najoptimalnije da mi prednjačimo u odnosu na neke zemlje okruženja. Ukoliko se primena novog pravilnika o minimalnim tehničkim uslovima za trgovinu naftom i naftinim derivatima, kojim se propisuje da vlasnici pumpi imaju skladišta kapaciteta do 5000 kubika, uskoro ne odloži, gorivo bi u maloprodaji moglo još da poskupi, i to za najmanje 3 dinara. Toliki bi zapravo bio trošak transporta i pretovara goriva od carine do skladišta i od rezervoara do pumpe, navode u jednom od udruženja. Ukoliko se sve ovo obistini i nastavi sa poskupljenjima, malo po malo za 1000 dinara više nećete moći točiti, već će vam biti potrebna novčanica od 2000 dinara za minimalno točenje. Pokret Dveri ponovo podsjeća javnosti gradske vlasti da se na spomeniku ptica slomljenih krila na Senčarskom groblju nalaze ovekovečena imena fašističkih zločinaca iz vremena okupacije. Dveri su u decembru uputili zahtev gradskim vlastima da prestanu sa udavanjem počasti i polaganjem venaca na spornom spomeniku i da preduzmu korake da se formira nepristrasna i stručna državna ili gradska komisija koja bi utvrdila koje imena moraju biti uklonjena sa spomenika, kako bi on prestao da bude uvredljiv za srpski narod i sve druge nevine žrtve fašizma i nacizma na ovim prostorima. Gradski oci se nisu udostojili da pismeno odgovore na ove zahteve, navodi se u saopštenju Dveri i podsjeća na jasno napisane imena Ištvana Čelea, koji je ubio na kućnom pragu komšije, Todora Palića i Stojana Grbića iz Hajdukova, Ištvana Lodrija, koji je po živom svedočenju gospođe Anđelke Grubešić direktno i neposredno naveo Hortijeve vojnike da ubiju na njene oči njenog oca Spasoja i sestru Bojku. Ištvana i Janoša Pelheja, koji su po svedočenju gospođe Krnajski sa Kelebije lično ubili njenog oca Stevana i strica Lazu, zajedno sa još preko 20 Srba i Bunjevaca. Da bi sprečili vređanje žrtava fašizma i njihovih potomaka, kao i vređanje svih onih nevinih čija su imena na tom spomeniku, Pokret Dveri apeluje da gradske vlasti ne šalju nikakve delegacije grada na pomen 2. novembra ove niti budućih godina, ili će u suprotnom
tokom tog dana organizovati najširi mogući miran građanski protest. Ove godine navršava se 70. godišnjica Bačke racije u kojoj je ubijeno 12.000 nevinih Srba, Jevreja i Roma. I neprihvatljivo je da se vlast jednog velikog grada nemarno i uvredljivo odnosi prema tako strašnim žrtvama. Navedeno je na kraju saopštenja. Srpski pokret obnove i Savez Bačkih Bunjevaca u zajedničkom saopštenju kritikuju prodaju agrokombinata, kao i činjenicu da je firmi Azohem bespovratno odobren novac za preseljenje u Azotaru. Ove stranke se pitaju kako je moguće da se firmi koja je pred bankrotom i u ogromnim dugovima bespovratno uplaćuju sredstva iz državnog budžeta. Kasa Jožef, kako sam za sebe kaže, uspješan gradonačelnik i predsjednik SVM-a, stranke koja je pod njegovim rukovodstvom bila na vlasti u periodu najvećih promašaja, potpunog kolapsa, privrede i cvetanja kriminala i korupcije u gradu, danas kao predsjednik Upravnog odbora pozorišta, kao i Azohema, rešava probleme građana po sistemu što više obećanja u predizbornoj kampanji Demokratske stranke u Subotici. Piše između ostalog u saopštenju ove dve stranke, koje se također pitaju zašto je Jožefa Kasu vratio u opticaj Oliver Dulić, njegov najući neprijatelj, u vreme promjena 2000. godine. A u Bunjevačkom nacionalnom savjetu kažu da je bunjevački jezik živ jezik i da će ove godine ekspertski tim u Savjetu Evrope doneti odluku o tome da li je u pitanju jezik ili govor, kada će se isto odlučivati i o romskom i vlaškom jeziku. Terensko istraživanje o bunjevačkom jeziku na području Subotice i Sombora, kao i Baje u susednoj Mađarskoj, obavili su stručnjaci od 2008. do 2011. godine. Predsjednik Bunjevačkog nacionalnog savjeta Branko Pokornić je rekao da oni vode samo brigu o Bunjevcima i da će tražiti da im se vrate oduzeti objekti kao i manifestacije. Bunjevci su, tako da kažem, pod svojom ingerencijom imali pučku kasinu. Ima još nekoliko objekata za koje sada prikupljamo dokumentaciju, za koje ćemo podneti zahtev da nam se vrati pod okrilje Bunjevaca, jer smo mi, tako da kažem, nosioci razvoja ovog grada. Što se tiče standardizacije jezika, dakle, to je samo jedan od segmenata. Postoji i gramatika, postoji pravopis koji u toku, koji se radi, rade isti oni ljudi koji su radili i kod nas udžbenike. I 2012. godine u Savetu Evrope, dakle, ekspertski tim u Savetu Evrope odlučuje da li je bunjevački jezik ili nije. Ne Srbija, ne desničarske snage i ne znam nija šta je tu sve bilo naređeno u tom tekstu. Dakle, to je van pameti. Demokratska zajednica Hrvata podržava izlazak građana na predstojeći referendum o ulasku Hrvatske u Evropsku uniju. Većina građana Hrvatske shvata važnost referenduma 22. januara o ulasku u Evropsku uniju. Ubeđeni su u ovoj stranci i pozivaju državljane ove republike da svojim glasanjem doprinesu da Hrvatska postane 28. članica ove zajednice i da svojim glasom za potvrde evropski put Hrvatske. Na putevima u Srbiji je od početka 2010. do sada smanjen broj poginulih za 328 osoba ili za 19,2%. Rečeno je u vladi Srbije povodom dve godine rada Agencije za bezbednost saobraćaja i primjene novog zakona o bezbednosti u saobraćaju. Ministar za infrastrukturu i energetiku Milutin Mrkonjić je istakao da je to veliki uspjeh koji je opravdao osnivanje tog tela od strane MUP-a i tog ministarstva, izrazivši očekivanje da će se svake godine smanjivati broj povređenih i poginulih lica na srpskim drumovima. U Srbiji je u 2011. bilo 42.354 saobraćenih nezgoda, što predstavlja smanjenje od 11,3% u odnosu na 2010. Izjavio je direktor agencije Stojadin Jovanović, navodeći da je prošle godine poginula 721 osoba i povređena u nezgodama 19.254 osobe. Jovanović je istakao da je i dalje prekoračenje brzine glavni uzrok svih nezgoda. Zatim vožnje u alkoholisanom stanju, nepropisno preticanje, nepoštovanje prvenstva i drugo, kao i da su i dalje najugroženiji u saobraćaju deca, vozači, traktorđije i motociklisti.
a sve je više zainteresovanih proizvođača koji žele da organski med koriste kao sirovinu za svoje proizvode koje bi izvozili u zemlje Evropske unije. Problem je što u našoj zemlji ima svega nekoliko pčelara koji proizvode organski med, jer su uslovi za proizvodnju izuzetno rigorozni. Na Biofestu 2009. godine u Subotici kao bioproizvod proglašen je organski med proizvođača Gvozdena Stevanovića sa Tare. Organsko pčelarstvo u našoj zemlji tek je u povoju. Subotica kao grad je pravi pionir u organskoj proizvodnji. Da bi se proizvodio organski med, potrebno je da košnice sa pčelama se postave u zaštićenim prirodnim dobrima, poput Selevenske pustare, odnosno što dalje od konvencionalne poljoprivrede. Proizvodnja organskog meda u Subotici nije nemoguća, ali cilj je da se proizvede zdravstveno bezbedni pčelinji proizvod, koji će biti prirodni i ekološki. Potrebno je voditi računa o biodiverzitetu pčela sa što manjim otvaranjem košnica i manipulacijom pčela. Možda u ovome šumskom delu, znači Subotičko-Horgoške peščare, Selevenske šume, tu možda nešto postoji kao mogućnost, ali tu se radi onda o bagremu, možda o nekim drugim biljkama, ali manjim količinama, da su u pitanju. Organic Control System je i ove godine dobio akreditaciju za obavljanje kontrole i sertifikacije organskih proizvoda. Sve više proizvođača koji su zainteresovani da organski med koriste kao sirovinu za proizvode koje će da plasiraju na tržište Evropske unije. Bolje uslove za ovu vrstu proizvodnje ima Južna Srbija u odnosu na Vojvodinu. Naravno, mogu da kažem da i u Subotici može, mislim, mogućnosti postoje da se u Subotici i u okolini proizvodi organski med, ali je to mnogo teže nego za one proizvođače čije pčele, odnosno čija proizvodnja meda je locirana na takvim prostorima i na takvom terenu da su oni praktično, njihove pčele, uslovno rečeno zaštićene od bilo kakve konvencionalne proizvodnje, odnosno nemaju pristupa tokom svog leta konvencionalnoj proizvodnji. Prema podacima Privredne komore Srbije, u našoj zemlji se godišnje proizvede oko 5000 tona meda. Ovaj slatki proizvod godišnje se izveze u vrednosti do 5 miliona dolara. Zainteresovani poljoprivrednici mogu da prijave potrebnu količinu naftnih derivata za predstojeći period zbog mogućnosti povoljnije kupovine naftnih derivata preko asocijacije poljoprivrednika na NIS-ovim benzinskim stanicama, saopštili su iz Udruženja poljoprivrednika. Prijave se primaju u Kancelariju Udruženja, Trg cara Jovana Nenada 15 ili na telefon 673-721 i 673-720. A Srpska pravoslavna crkva slavi Bogojavljenje, praznik krštenja Isusa Hrista kojim je počela njegova misija i propovedanje hrišćanske vere. Prema predanju, Isusa Hrista je na reci Jordanu krstio Jovan Krstitelj. Bogojavljenje je jedan od najvećih hrišćanskih praznika jer se smatra da su se u trenutku krštenja prvi put zajedno pojavili Otac, Sin i Duh Sveti, čime je objavljena tajna Svete Trojice koji su postali simbol vere. Na ovaj praznik u hramovima se osveštava bogojavljenska vodica koja se smatra lekovitom i zaštitom od nečistih sila. Bogojavljenska voda čuva se u kućama do sljedećeg velikog vodosvećenja. Na praznik Bogojavljenja, prema narodnom običaju, vernici izmenjuju pozdrave Bog se javi i vaistinu se javi. Ženski fudbalski klub Spartak predstavio je i drugo pojačanje u 2012. godini. Doskorašnju igračicu ženskog fudbalskog kluba Mašinac iz Niša, 20-godišnju Nikoletu Nikolić. Reč je o igračici koja je bila stub odbrane niškog Mašinca. Igra na poziciji centralnog beka i zasigurno će njenim kvalitetima pomoći golubicama na putu ka odbrani titule. Nikoleta Nikolić je član A selekcije Srbije. Također je nastupala i za mlađe reprezentativke selekcije Srbije. A u nastavku slede ostale sportske informacije. Odbojkaši Spartaka posle male pauze nastavljaju takmičenje u okviru prve lige. U 12. kolu Subotičani dočekuju ekipu VG Sky iz Velikog Gradišta. Utakmica se igra sutra u hali sportova od 16 časova. U prvoj utakmici koja je odigrana u Velikom Gradištu, odbojkaši Spartaka slavili su ubedljivim rezultatom 3:0. Bez obzira što su gosti u donjem delu tabele, odbojkaši Spartaka ne smeju ni jednog trenutka da potcene ekipu VG Sky, već da daju svoj maksimum jer je cilj kao i prošle sezone plasman u društvo najboljih.
Odbojkašice Spartaka sutra od 19.00 u hali sportova igraju derbi u utakmicu 13. kola Superlige. U goste dolaze šampionke Srbije, odbojkašice Crvene zvezde. Domaći teren nama daje mnogo veću prednost. Oni na gostujućem terenu, pitanje kako će, mislim, verovatno će dobar otpor pružiti, ali ovo je naš teren i naša publika, tako da mislim da neće biti mnogo problema. Devojke Spartaka trenutno su lideri lige sa 31 bodom, dok su devojke Crvene zvezde druge sa 28 bodova. U prvoj utakmici koja je odigrana u Beogradu, Subotičanke su slavile sa 3-1. S obzirom na to da smo radile jako puno i da smo u drugi deo prvenstva ušle jako dobro, kao što sam rekla, iskreno očekujem da to neće biti toliko teško i neće biti velika prepreka za nas, a opet Zvezda neće popustati. A meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Detalji Milica Kolarov. Po rečima meteorologa, sutra nas u našem regionu očekuje promenljivo oblačno vreme, povremeno sa kišom. Duvaće slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 3, a maksimalna dnevna 7 stepeni Celzijusovih. Zbog hladnog vremena, reumatičarima i srčanim bolesnicima se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija je moguća glavobolja, nervoza i reumatski bolovi. Neophodna pažnja svim učesnicima u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Prošle godine je u Subotici bilo 475 stečaja. Iz 2010. godine preneto je 154 predmeta za stečajni postupak, kaže za UAECO predsednica Privrednog suda. Svaki peti nezaposleni ima više od 50 godina, a svaki drugi otpušten u Srbiji pripada toj populaciji, pokazuje istraživanje Centra za demokratiju. Slična situacija i u regionu. Gorivo na pumpama ponovo poskupelo. Dizel i evrodizel je skuplje za oko 1 dinar, a benzin za 3 dinara po litru. Sve više zainteresovanih proizvođača koji žele da organski med koriste kao sirovinu za svoje proizvode, koje bi izvozili u zemlje Evropske unije. U emisiji Razgovor s povodom večeras će biti gost direktor AD Tržnice Subotica Zoran Marković. Početak je u 20 časova. Bio je ovo Infoblok. Ostanite dalje s programom UAECO televizije. Prijatan dan.